Za ljubitelje zimske čarolije radi mala staza Goča, a sa puštanjem u rad ski lifta porastao i broj skijaša, ali i mališana koji na ovoj stazi uživaju na sankama. Ono što je pogodno za sve one koji nemaju drugog načina doći do Goča, za dane praznika, ali i naredni vikend, uvedena je linija Kraljevo Goč, istakao je Ivan Milić. Grad Kraljevo je uspeo da obezbedi autobuske linije vikendno koje kreće 8 sati sa autobuske stanice iz Kraljeva. Vraća se u 16.30 sa Goča. Isto tako i u dane predstojećih praznika, odnosno mini školskog raspusta, biće obezbeđen prevoz za one koji budu želi da dođu na Goč. Rezervacija nije potrebna unapred, a osim dodatnim informacijama koja važi za cenu karte, građani se mogu informisati na autobuskoj stanici. Prevoz će biti realizovan 15., 16. i 17. februara, kao i za predstojeći vikend 18. i 19. februara. A poziv za odlazak na Goč važi za sve ljubitelje zimske čarolije i sve to uz pristupačne cene. Snega još uvijek ima, ski lift nam je u funkciji, radi dnevno i noćno skijanje, što je, da kažem, najinteresantnije za ljubitelje belog sporta, svakako i za one najmlađe koji nisu još proskijali, postoji mogućnost da to učine, a svakako kliskanje, sankanje, grudvanje, deca su vrlo rada da dođu i da uživaju na Goču u snežnoj, da kažem, idili. Mora se ponosom istaći da se i naši sugrađani polako vraćaju na Goču. Isto tako svakodnevno dobijamo pozive iz ljudi iz okolnih gradova koji pitaju da li ima snega, da li je u funkciji ski lift, tako da mislim da je ovo prava i dobra investicija grada Kraljeva koji je prepoznao ono što nam nudi Goč i investirao, naravno u saradnji sa Republikom Srbije, u izgradnju tog ski lifta na Goču, tako da se zaista dosta ljudi vratilo na Goč, pričamo o zimskim uslovima, isto tako i leti, ali svakako da se nećemo na ovome zadržati i da moramo još više ulagati kako bi imalo još više sadržaja na Goču. Svi kapaciteti na ovoj planini uglavnom su popunjeni. Trenutno je na Goču smešteno 240 mališana iz kraljevačkih škola, kao i iz predškolske ustanove iz Čačka, ističe Milić, dodajući da grad Kraljevo teži ka tome da Goču vrati stari sjaj.